Treći javni poziv za nabavku softvera koji treba da podržava primjenu elektronskih recepata u Tuzlanskom kantonu sada je u fazi žalbe, jer se jedna firma iz Sarajeva žalila na proceduru i sve ovisi o odluci Ureda za žalbe. Nakon što se okonča procedura javnih nabavki, planirano je da se softver pusti u rad. Potom je potrebno još 6 mjeseci od puštanja sistema do implementacije elektronskih recepata u domovima zdravlja. Podsjetimo, prvi javni poziv za nabavku softvera raspisan je u oktobru 2016. godine i poništen je nakon žalbe nekoliko firmi. Poništen je i drugi postupak javne nabavke, a sada se čeka odluka po žalbi po trećem javnom pozivu. Uzimajući u obzir sve navedeno, elektronski recepti u Tuzlanskom kantonu sigurno neće zaživjeti do kraja 2017. godine. Zbog svega toga, vlada Tuzlanskog kantona naložila je da Zavod zdravstvenog osiguranja nastavi kontrolu poslovanja opće bolnice dr. Mustafa Beganović Gračanica, Centra za fizikalnu medicinu, rehabilitaciju i banjsko liječenje Iliđa Gradačac i svih domova zdravlja na području Tuzlanskog kantona. Zavod ima ugovoreni odnos sa svim domovima zdravlja na nivou Tuzlanskog kantona o pružanju zdravstvenih usluga. Obzirom da domovi zdravlja ostvaruju prihode i po drugom osnovu, po osnovu recimo ljekarskih, izdavanja ljekarskih uvjerenja i nekih drugih svojih djelatnosti, cilj je te kontrole da se utvrdi namjensko trošenje doznačenih sredstava od strane zavoda. Vi znate da je i kad se planira, sačinjava plan financijskog poslovanja zavoda, odnosno zdravstvene potrošnje na nivou Tuzlanskog kantona, da se plan sačinjava na osnovu standarda koji su bili iz 2002. godine, neki su u primjenu koji su donešeni u 2014. godini, tako da zavod ima obavezu i po ugovorima koji je sklopio sa domovima zdravlja da vrši kontrolu namjenske potrošnje sredstava. Prema riječima direktora Hodžića, prekoračenja u trošenju sredstava jeste bilo, a ona se odnose na izdavanje lijekova sa esencijalne liste. Mi smo sa domovima zdravlja prilikom ugovaranja dogovorili određeni rizik koliko dom zdravlja može utjecati na potrošnju esencijalne liste lijekova i to se prati u toku svakog mjeseca. A što se tiče prekoračenja, zavod doznačava tranše i nema tu prekoračenja kad je u pitanju doznačavanja tih sredstava. U prvih 6 mjeseci tekuće godine Zavod zdravstvenog osiguranja je za program lijekova potrošio 20.626.117 konvertibilnih maraka, od čega se 19,8 miliona odnosi na lijekove sa esencijalne liste. Inače, praksa je pokazala da se elektronskim receptima uštedi od 5 do 8% novca koji se izdvaja za lijekove sa esencijalne liste. Obzirom da Tuzlanski kanton za ove namjene do sada izdvajao oko 40 miliona maraka godišnje, a iznos od 20 miliona je premašen u prvih 6 mjeseci. Jasno je da se odgađanjem primjene novog sistema gubi novac. Riječ je o najmanje 2 miliona maraka koje građani svake godine izdvoje za plaćanje zdravstvenog osiguranja.